Zahvaljujući svesrednoj podršci Evropske unije, naši poljoprivrednici i generalno ljudi koji se bave unapređivanjem poljoprivredno-prehrambenog sektora će pored finansijske podrške biti povezani sa ključnim ljudima sa Balkana, dakle Srbija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, koji će moći da im iz prve ruke pomognu upravo ovom procesu digitalne transformacije kako bi na što bolji, efikasniji i brži način transformisali svoje poslovanje i doveli ga na jedan novi nivo. Naša firma između ostaloga bavi se i poljoprivrednom proizvodnjom i to ratarstvom. Mislim da ćemo kroz ovaj projekat unaprijediti naše poslovanje. Ove godine smo planirali ulaganje u GPS uređaj i autopilot za traktore kao i meteo stanice. Zahvalni smo Evropskoj uniji na ovoj podršci.